Dan opštine Vrnjačka Banja, 14. jul, ujedno je i dan pada Bastilje, odnosno nacionalni praznik Francuske, zbog čega će zvanice na koje Banja računa za svoju proslavu tog dana uglavnom biti u Francuskoj ambasadi. Pored toga, 14. počinje i Vrnjački karneval, a 15. jula je finale svetskog prvenstva u fudbalu. Sve to, smatraju članovi odbora za proslavu jubileja, može da utiče na kvalitet, odnosno masovnost centralne proslave koja je bila predviđena za Dan Banje. Zbog težine i želje da čitav državni vrh, da veliki broj ambasadora, veliki broj predstavnika institucije u Srbiji bude prisutan na danu opštine, odnosno na samom jubileju, doneta je odluka da dan opštine bude obeležen svečanom sednicom Skupštine opštine, što statut nalaže, sa svim počastima koje treba da budu tog dana, a da se 7 dana posle dana opštine održi velika manifestacija, velika svečanost povodom 150 godina bavljenja Vrnjačke Banje, koja će trajati 2 dana, petak i subota, gde ćemo u petak ugostiti državni vrh sa predsednikom države na čelu, ugostiti sve pomenute institucije i ambasadore. Predviđeno je da svečana sednica Vrnjačke skupštine 14. jula bude održana u Kupatilu. Nedelju dana kasnije, za centralnu proslavu 150 godina organizovanog lečenja i bavljenja turizmom, predviđeno je i svečano otvaranje nekoliko objekata. To je završetak, nadamo se, do tog vremena uređenja dela promenade od Istre do Vile San, otvaranje vodopada u centralnom delu ispod letnje pozornice i deo staza koji idu iza letnje pozornice, ukupan projekat vrednosti preko 100 miliona dinara koji su u realizaciji i to će biti, da kažem, neki način i povod same manifestacije, pre svega otvaranje te investicije, otvaranje u tom periodu i neka, odnosno dva hotela koji će do tada biti rekonstruisani na jednom veoma svečanom nivou uz prisustvo filharmonije i mnogih drugih institucija koje su dale pun podršku i doprinost u razvoju ovog događaja. Mi ćemo na jednom visokom nivou održati tu svečanost, a drugi dan je planiran za ambasadore, dan kulture i za sve sportske saveze, odnosno granske saveze i njihove predstavnike, sve sportiste koji su vezani za Vrnjačku Banju, koji će biti u narednom periodu vezani, bit će također taj drugi dan posvećen njima i aktualnim sportskim dešavanjima koji će biti u Vrnjačkoj Banji. Najstarija srpska muzejska institucija, Beogradski narodni muzej, uoči proslave jubileja poklonit će Banji stalnu postavku koja će biti izložena u Zamku kulture. Kako je proslavi 150 godina turizma posvećena cela 2018. do kraja godine bit će još prilika za svečanosti. Jedna od njih trebalo bi da bude na jesen, za kada je najavljeno postavljanje spomenika osnivaču Vrnjačke Banje, Pavlu Mutavdžiću.